Pozdrav svima, u ovom videu radimo zadatak za sedmi razred, u pitanju je mnogougao. Spoljašnji ugao pravilnog mnogougla 5 puta je manji od unutrašnjeg ugla. Izračunati broj dijagonala tog mnogougla. Dakle, imamo da je spoljašnji ugao 5 puta manji od unutrašnjeg. Unutrašnji ugao se obeležava sa alfa n i imat ćemo da je on 5 puta manji, odnosno dobijamo ga kada spoljašnji ugao pomnožimo 5 puta. Dakle, spoljašnji ugao je 5 puta manji od unutrašnjeg, odnosno unutrašnji je 5 puta veći od spoljašnjeg, što zabeležavamo ovako. Treba da odredimo broj dijagonala, što je dn. Dakle, dn se inače izračunava kao n puta u zagradi n minus 3 pa kroz 2. Dakle, da bismo mogli ovo da odredimo, prvo moramo da znamo o kom mnogouglu je reč. Pošto imamo ovaj odnos između spoljašnjeg i unutrašnjeg ugla, ono što mi još znamo za spoljašnji i unutrašnji ugao jeste da je njihov zbir 180 stepeni. Dakle, to važi za sve mnogouglove. Uvek je zbir unutrašnjeg i spoljašnjeg ugla 180 stepeni. I sad ja, pošto mi je alfa n jednako 5 puta bn, umjesto alfa n pisat ću 5 puta beta n, i plus beta n dodamo da je jednako 180 stepeni. 5 beta n plus beta n je u stvari kao 5 plus 1, odnosno 6 beta n, da je jednako 180 stepeni. I odavde ja dobijem da je beta n jednako 180 stepeni podeljeno sa 6. Odnosno beta n će biti 30 stepeni. Mi smo našli koliko iznosi spoljašnji ugao, a s obzirom da se spoljašnji ugao dobija kao zbir spoljašnjih uglova, što je 360 stepeni kroz n, ja iz ove formule ću dobiti da je 30 stepeni jednako 360 stepeni kroz n, odnosno dobijam da je n jednako 360 stepeni kroz 30 stepeni, odnosno odavde ja sam našla da je n jednako 12. Dakle, u pitanju je 12. ugao. I sad mogu da se vratim gore na formulu za ukupan broj dijagonala i da kažem da je D12 jednako 12 puta, u zagradi imamo 12 minus 3, pa kroz 2. 2 i 12 može da se skrati, dole 1, gore ostaje 6 i dobijem da je D12 jednako 6 puta, 12 minus 3 je 9, odnosno D12 će biti 54. Dakle, ukupan broj dijagonala 12. ugla je 54. To je to, pozdrav!